Dio stanovništva sela Telača i Cerovaca nezadovoljan najavom izgradnje aerodroma na njihovom zemljištu. U posljednje vrijeme se šire informacije da se Tremiski aerodrom treba graditi na državnom zemljištu. Ja sam jedno vrijeme radio na geodetskim imovinsko-pravnim poslovima i bio sam u prilici interesujući se koje to komšije raspolažu sa određenim površinama koje se graniče sa mojim parcelama koje imam tamo. I nepobitno sam utvrdio 6-7 porodica iz sela Cerovac i sela Taleža su većinski vlasnici toga prostora. Vlasništvo je privatno, ljudi iz geodetske su već izlazili na teren, prepoznali površine, vlasnike, tako da ono što je također stavka u budžetu je novac koji treba da se obezbijedi za eksproprijaciju. Nepoznata je cijena otkupa zemljišta. Saznajemo da je mještanima ponuđeno 1,40 konvertibilnih maraka po metru kvadratnom, a da oni ne pristaju na cijenu ispod 3,5 konvertibilnih maraka. Određene aktivnosti na izgradnji aerodroma su počele. Raspisan je postupak javnih nabavki za izradu planske i projektno-tehničke dokumentacije. Ministarstvo za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu Srbije zatražilo je od nadležnog BH ministarstva da preduzmu potrebne korake za kontrolu vazdušnog prostora iznad budućeg aerodroma. Ja sam naglasio potrebu upravo zbog određenih i zakonskih rješenja i institucija koje se nalaze u nadležnosti, a to je prije svega BHANSA i BHDCA, da trebamo biti zvanično uključeni. Ostalo je da u narednom periodu dobijemo i zvanično zahtjev da imenujemo određene ljude koji će biti uključeni u radnu grupu. Sve što je u skladu sa zakonom, to treba da se uradi, ali isto tako, po mojoj procjeni, to sam rekao i od početka, da vidimo tu jednu osobu koja može da ospori na neki način nekom administracijom da se projekat realizuje, a onda pričamo kako nam odlaze ljudi iz Bosne i Hercegovine i imamo lošu reputaciju. Nemojte da usporavamo projekte, slažem se sa tim da treba ispoštovati sve procedure koje su neophodne. U Ministarstvu za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu Srbije kažu da se početak građevinskih radova očekuje u narednoj godini. Nakon izgradnje aerodroma od Beograda do Trebinja stizat će se za oko 40 minuta. Gradnja aerodroma Trebinje zajednički je projekat Srbije i Republike Srpske, a financijer će biti Srbija koja bi trebala upravljati aerodromom.